U stvari, samo je jedna država u regionu koja ne želi dobre odnose, međususedske odnose, i želi da se vrati u prošlost, a ne da ide ka budućnosti. Ta država je Srbija. Nema drugih uplitanja, osim, naravno, onog iz Rusije, koji je u region ušao kroz svoj satelit Srbiju. Tu je rizik i to je jedini izvor rizika za stabilnost. Ali mi ćemo nastaviti nepokolebljivo da radimo i da se krećemo na euroatlantskom putu, jer mi uopšte ne razmišljamo o drugim alternativama. To je jedina alternativa koja nudi mir, stabilnost i prosperitet za sve građane Zapadnog Balkana. I to je strateški cilj i Evropske unije da sve zemlje Zapadnog Balkana se učlane u ovaj sistem vrijednosti, jer samo tako se može ostvariti region, mir u regionu. Koliko nam Crna Gora može pomoći? Mi vjerujemo da može jako, jer Crna Gora je već napravila važne korake na putu ka učlanjenju Evropsku uniju. Prvo, imaju iskustvo, a drugo, i moćan i snažan glas Crne Gore u međunarodnoj areni u kontekstu toga što se glasovi zemalja regiona shvataju vrlo ozbiljno, i što više glasova iz regiona podrži Kosovo na euroatlantskom putu, toliko će se pojačati i podrška kod zemalja koje su geografski nam daleko. Ova podrška je pokazana i u konkretnim slučajima do sada. U svim međunarodnim organizacijama gdje je Kosovo apliciralo, Crna Gora nas je u potpunosti podržala. U svakoj međunarodnoj organizaciji gdje Kosovo planira da aplicira, kao što je rekao gospodin Đukanović, mi imamo njihovu podršku i to se osvjedočilo više puta do sada. Brojni ovi primjeri jer su mnogo kompleksni. Recimo, proces integracije u Evropsku uniju ne zavisi samo od jednog glasa, on ne zavisi od Crne Gore ili od drugih zemalja iz regiona, a zavisi od brojnih procesa i individualnih stavova zemalja članica. I u tom pravcu mi moramo puno da radimo, da se bavimo i da rješimo ova kompleksna pitanja, ali ja sam sigurna i nemam nikakvu dilemu da će se podrška Crne Gore nastaviti. I ovo nije podrška samo za Kosovo, već je ovo podrška procesu stabilizacije cjelokupnog regiona.